أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ترى يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u očima svakog posmatrača bio veličanstven i poštovan. Njegovo lice je svijetlilo poput puna mjeseca. Nije bio ni previsok, ni prenizak, nego je bio srednji građi. Imao je široko tijeme i kosu blago valovitu. Ako bi se desilo da mu kosa nekad i bude raščupana, odmah bi je začešljao. Ako bi pustio kosu, ona mu nije prelazila resice ušiju. Bio je svijetli puti, imao je široko čelo i tanke i duge obrve, među kojima je bio razmak. Između obrva je imao venu koja bi nabrijekla od krvi kada bi se naljutio. Ta vena je bila svijetla tako da onaj ko ne bi obraćao pažnju, mislio bi da je ona produžetak nosa koji je bio izdužen. Imao je gustu bradu. Obrazi su mu bili koštunjavi, bez mesa. Usta su mu bila velika, mirišljava i većinom poluotvorena. Zubi su mu bili rastavljeni i blago bijeli. Brat mu je bio lijep poput jelena, od svog sjaja kao da je bio srebren. Stas mu je bio skladan, tijela čvrsta i izbijena. A stomak mu je bio ravan s prsima. Imao je široka ramena. Kosti su mu bile obložene debelim slojem mesa, širokih prsa. Udovi su mu bili skladni. Podlaktica je bila izdužena, a dlanovi široki. Dlanovi i tabani su bili lijepo popunjeni. Kosti su mu bile ravne i neuvijene. Kad bi iskoračio, bilo je kao da čupa zemlju. Koračao je ravnomjerno. Hodao je smireno i dostojanstveno, ali žustrim hodom. Kada bi koračao, bilo bi kao da silazi iz nekog visokog mjesta u nizinu. Kad bi se obraćao nekome, prema toj osobi se okretao cijelim svojim tijelom. Pogled je držao spušten, više je gledao u zemlju nego u nebo. Poštovani gosti, uvažene zvanice, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici, glavni imam u Međustva Islamske zajednice Zenica, dragi Zeničani i Zeničanke, braćo i sestre u Islamu, Esselamu alejkum, merhaba i ehlen vesehlen. Dobro nam došli na svečano otvorenje muzejske izložbe Upoznaj Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam. Dobrodošli u muzej grada Zenica, dobrodošli u Zenicu Bosne i Zenicu. Ovom izložbom upoznat ćemo životopis posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama.
na jedan novi, do sada neviđen način, blisko posjetiocu, bio on učenik ili akademik. Izložba se održava u posebno turbulentnom vremenu napada na islam, Muhammed alejhi selam i muslimane, te jako izraženi i svugdje prisutni islamofobije. Ovo je naš odgovor. Nakon izuzetno uspješno realizovane izložbe u Sarajevu, u Brusa Bezistanu, koja je u 14 dana primila preko 10.000 osoba, dolazimo u grad odakle je i potekla ova ideja. Nismo se puno dvoumili oko odabira lokacije. Muzej grada Zenice je zaslužio da se pod njegovim svodom i u ovom prekrasnom ambijentu realizuje ova izložba po prvi put na tlu Evropi. Stoga pozivam gospodina Adnadina Jašarevića, direktora Muzeja grada Zenice, da nam se obrati. Dakle, poštovane posjetiteljke i posjetitelji Muzeja grada Zenice, danas imate dva domaćina, Islamski pedagoški fakultet i Muzej grada Zenice. Samo po sebi to je dobro da vas dočekujemo i mi udruženih ruku, a vas rašireni. Veoma mi je drago vidjeti vas u tolikom broju, tim prije što je ovo veoma značajna izložba, a kako je gospodin Staff rekao sve što sam ja mislio reći, ja neću ponavljati, reći ću samo ono što sam citirati sam sebe, jel'i? Rekao Esmiru kada se pojavio u muzeju sa idejom da se radi ova izložba, kad je dobar nijet, sve prođe kako treba. Počeo se sa radom augusta ratne 1993. godine, Islamski pedagoški fakultet je iznjedrio mnoge alime, učenjake. Jedan od njih je i autor izložbe koji je jedan od stepena svog obrazovanja završio upravo na ovoj visokoškolskoj ustanovi prosječnom ocjenom 9.0. Pozivam osobu koja tom ustanovom danas rukovodi, čovjeka koji je kao 26-godišnjak učestvovao na prvom svjetskom takmičenju Čača Kur'ana 1979. godine kao predstavnik Jugoslavije, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta, profesor dr. Hafiz Halil Mehtić. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Draga braćo i sestre, cijenjeni gosti, sve vas selam i pozdravljam i izražavam svoju zahvalnost i zadovoljstvo što smo danas ovim povodom u ovom prelijepom zdanju grada Zenice. Kao što je poznato, Rebiul Evvel je treći mjesec u hidžretskom kalendaru. Kad spomenemo Rebiul Evvel, to nas odmah asocira na 12. Rebiul Evvel u kojem je rođen posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zato muslimani širom svijeta taj značajan datum na različite načine obilježavaju. Simpozijumima, konferencijama, okruglim stolovima, predavanjima, mevludima, ali evo mi danas ovdje u Zenci na jedinstven način, po prvi put, čini mi se, u praksi bosanskih muslimana, obilježavamo rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa jednom prelijepom izložbom za koju je ponajviše zaslužen naš uvaženi kolega, docent doktor Esmir Halilović. U ime fakulteta, u ime svih vas, ja mu se iskreno zahvaljujem što je našoj bosansko-hercegovačkoj javnosti ponudio vrlo relevantne i na jedan vrlo primjeren i nesvakidašnji način značajne podatke iz životopisa posljednjeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Još jedan put, zahvaljujući vam na prisustvu, ovu izložbu proglašavam otvorenom i pozivam sve građane Zenice da ne propuste priliku da ne dođu ovdje da vide ovu izložbu. Hvala vam. Iste godine kada je profesor dr. Hafiz Halil Mehtić učestvovao na prvom svjetskom takmičenju Čača Kur'ana, svršenik i učenik generacije, medrese Osman Efendija Ređović u Visokom, svršenik koleđa za arapski jezik i islamske nauke u Medini, Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici, Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu te Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, omiljen među studentima, drag među narodom, docent na katedri hadisa i davi Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici, dr. Esmir Halilović. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wa kafa, wa sallallahu ala Mustafa, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovane sestre u dini islamu, uvažena braća u dini islamu, uvaženi dekane, uvaženi kolege profesori, uvaženi studenti, svi dragi posjetioci danas, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobro nam došli na ovu svečanost otvaranja naše izložbe koju smo 8 mjeseci i više radili ovdje u Zenici i drago mi je evo da je možemo ovdje predstaviti našoj javnosti.
Sada se obilježava 1444 godine od rođenja Božijeg poslanika Muhammeda alejselatu vesselama. Da pokušamo na jedan drugi način da to predstavimo, na vizuelnim sredstvima, metodom očiglednosti sadržaja i tako dalje. Nadam se, ako Bog da će ova izložba biti interesantna svim našim posjetiocima i da će ovo biti jedna naša predstava poslanika alejselatu vesselam, odnosno makar djelić ljubavi koju osjećamo spram našeg miljenika i uglednika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sve vam se srdačno zahvaljujem i mi ćemo evo nakon još jedne ilahije uskoro zajedno obići ove eksponate koje ima. Evo, prije svega, kako je došlo do realizacije između Islamskog pedagoškog fakulteta i autorove izložbe? Pa pravo da vam kažem, zato je najviše zaslužan sam autor izložbe, kolega docent dr. Esmir Halilović, koji je samo u jednom trenutku meni kao dekanu ponudio da li mi želimo da budemo suorganizatori ove izložbe zajedno sa Muzejom grada Zenica. Svakako, s obzirom da je on naš član nastavno-naučnog vijeća, uposlenik naš na fakultetu, mi smo to objeručke prihvatili i čini nam čast da smo suorganizatori ove jedne značajne izložbe. Ova izložba ima višestruko značenje. Prvo, da se na jedan nov, savremen način, u jednoj novoj formi Allahov poslanik predstavlja u svom punom obliku. Naime, kroz ovu izložbu poslanik alejselatu vesselam je predstavljen od samog rođenja do njegove smrti i predstavljeni su svi najznačajniji datumi iz njegovog životopisa i povijesti Islama u njegovo vrijeme. Ova izložba također ima svoje značenje iz razloga što u vrijeme kada se pišu, da kažem, i prave karikature o Božijem poslaniku, želeći ga na taj način predstaviti kao jednog militanta, kao nekoga ko unosi nemir među ljude, kao nekoga ko unosi jednu, da kažemo, koji je remeteći faktor ili prijeteći faktor miru u svijetu, mi ovom izložbom pokazujem da je poslanik alejselatu vesselam oličenje općeg dobra i najautentičniji pozivatelj i promotor mira među ljudima. Kao što ga Allah uzvišeni podučava u Kur'anu Kerimu kad kaže: "Ja yuhannas udhulu fi silmi kafatan", o ljudi, uđite u mir svi zajedno. A šta to znači uđite u mir od koji je iz istog korijena riječi kao islam. Silm ili selam je iz istog korijena kao islam. Prema tome, Allah nas poziva u mir preko svoga poslanika i prema tome apsolutno su neopravdane optužbe na račun Allahova poslanika kojima mi se dočinimo u novije vrijeme. Yeah.
izdali.